Putni pravac koji se pruža kroz naselje Zagorič od pružnog prelaza duž groblja pa sve do podvožnjaka na Staroj Zlatici je u veoma lošem stanju. Radi se o frekventnoj saobraćajnici koja povezuje pomenuti putni pravac s ulicom Branka Ćopića. Ova saobraćajnica već godinama stoji zapuštena. Iako je aktuelna vlast iznova obećavala da je baš ova izborna godina, godina kada će se posao završiti, svjedoci smo da se osim obećanja nije uradilo apsolutno ništa. Ljudi za 21. vijek neće davati lažna obećanja. U sklopu ovog projekta uradit ćemo sanaciju kompletne saobraćajnice. Rekonstruisani putni pravac će biti punog profila sa dvosmjernim saobraćajem, trotoarom i novom LED rasvjetom. Nova vlast i ljudi za 21. vijek će ovaj projekat postaviti kao jedan od prioriteta i prekinut ćemo praksu asfaltiranja i rekonstrukcije puteva pred izbore, već ćemo djelovati i raditi odgovorno i u skladu sa prioritetnim zahtjevima zajednice. Zato Podgorica za 21. vijek.